Slede vesti za 24. april 2017. godine. Ja sam Slobodan Stanković. U još jednoj dobroj akciji Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa Upravom carina i nadležnim tužilaštvima danas je uhapšeno 16 carinskih službenika i odgovorno lice jednog preduzeća osumnjičenih da su budžet Republike Srbije oštetili za više od 11,5 miliona evra, rekao je potpredsednika vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Ministar je objasnio da postoje osnovi sumnje da su zaposleni u Upravi carina skoro godinu dana robu, pre svega cigarete, uvezene iz inostranstva, fiktivno razduživali za navodne potrebe raznih ambasada i međunarodnih organizacija u Srbiji. Osumnjičeni su, kako je naveo, na taj način nesavesnim postupanjem primili u rad nekompletnu, nepravilnu i falsifikovanu dokumentaciju i na taj način omogućili oslobađanje od carine, poreza, akciza i drugih posebnih dažbina. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskim Karlovcima rasvetlili su pet krivičnih dela teška krađa za koje je osumnjičen 53-godišnji meštanin Stare Pazove. Reč je o provalama vikendica u ataru ove opštine iz kojih su ukradene različite stvari pronađene kod osumnjičenog. Protiv njega će biti podneta krivična prijava u redovnom postupku. Ministar finansija Dušan Vujović rekao je da je Srbija dobila izuzetne pohvale od MMF-a i Svetske banke za rezultate ostvarene u makrofiskalnoj, makromonetarnoj grani i u svim drugim oblastima, kao i da Srbiji nije neophodan novi aranžman sa MMF-om, ali da nije ni na odmet. MMF je nedavnim studijama potvrdio da je privredni rast sada stabilizovan na 3% sa mogućnošću da bude još veći, kao i da se naredne godine očekuje da bude 3,5%, što je jako dobar znak, rekao je Vujović u Vašingtonu, gde je sa delegacijom prisustvovao prolećnom zasedanju MMF-a i Svetske banke. U radnoj poseti opštini Stara Pazova borave članovi delegacije iz opštine Bela i Slovačke Republike. Sutra će imati sastanak sa predstavnicima opštine Stara Pazova na čelu sa predsednikom Đorđem Radinovićem, a tema sastanka biće razvijanje saradnje dve opštine u oblasti izrade zajedničkih projekata za dobijanje sredstava Evropske unije. U delegaciji Slovačke nalaze se Matuš Krajči, predsednik opštine Bela, Lenka Kovačova, menadžer za projekte Evropske unije, Ana Hodonova, također menadžer za projekte Evropske unije, i Jan Filip, asistent za međunarodne odnose, inače novinar rodom iz Stare Pazove. Delegacija opštine Bela boravi u Staroj Pazovi do petka. Zlatnu diplomu sa pokrajinske smotre recitatora, koja je održana ovog vikenda u Sečnju, donelo je čak 6 predstavnika iz opštine Stara Pazova. Od toga se troje plasiralo na najviši nivo. U srednjem uzrastu zlato je pripalo Lori Meršak, Ljubici Ognjenović i Andreju Simendiću, dok je juče, kada su nastupili odrasli recitatori, zlato pripalo Jovanu Miljeviću, Jani Ruman i Emi Kočiš, koja se plasirala i na republičko takmičenje gde će učestvovati i Simendić i Ognjenović iz srednjeg uzrasta. Staropazovačka opština imala 12 predstavnika u sva tri uzrasta. Takmičare je ocenjivao žiri u sastavu Miodrag Petrović, glumac i pesnik, Katalin Fazekaš, profesorka, Ana Leskovac, dramska umetnica, Danijela Radu, profesorka i Mihajlo Zazuljak, novinar. A gradski hor Stara Pazova je u svojoj 16. godini postojanja izašao sinoć pred publiku na svom prolećnom koncertu. I kako je rekla Radmila Andrejević, horovođa, na repertuaru imaju veliki broj numera, tako da bi svakog meseca mogli da održavaju koncerte. U tri bloka sinoć su pokazali raznovrsnost i lepotu pesama, od duhovnih preko renesansnih do obrade srpskih pesama, ali i zabavnih koje su delimično izveli i sa svojim gostima. Prijatelji hora, poput Vlade Kanića, sastava Julius iz Beograda i učenika muzičke škole Ljubinka Lazića, također su izveli za njih prepoznatljive pesme i, kako se čulo na početku programa, doneli proleće poklonicima pesme i muzike. Satiričnu komediju Braćo i sestre ili Kad svi Srbi pod jednu šljivu stanu amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ira iz Nove Pazove po tekstu Duška M. Petrovića u režiji Aleksandra Baka posle martovske premijerne izvedbe u matičnom pozorištu sutra će imati priliku da pogleda pazovačka publika. Ovu predstavu predložio je selektor opštinskih smotri Zoltan Fridman, pozorišni reditelj iz Rume, kao prvoplasiranu u daljem takmičarskom ciklusu u zoni Srema, tako da će izvođenje u Staroj Pazovi pratiti i selektor naknadne selekcije Tibor Vajda, reditelj iz Novog Sada. Predstava se igra u pozorišnoj sali od 20 sati.
Nakon snimanja serije Nemanjić i rađanje Kraljevine u Studenici, Novom Pazaru i Kopaoniku, glumačka ekipa je stigla i u Surduk, gde su snimljene četiri scene, od kojih jedna prikazuje povratak monaha Save sa moštima svoga oca Simeona, s ciljem pomirenja braće Stefana i Vukana, koji su zaratili oko vlasti. Surduk je kao mesto snimanja izabran zbog svog karakterističnog pejzaža, istakao je producent Miško Stevanović, dodavši da je snimanje ovakve serije jedan od najvećih projekata radiotelevizije Srbije. Kako je na snimanju učestvovalo i 20 konjanika, reditelj Marko Marinković istakao je scenu prolaska normanskih vitezova na putu za Jerusalim, rekavši da će uz multiplikaciju savremenim tehnologijama scena biti još impresivnija. U seriji se pojavljuju najveća imena naše glumačke scene, a emitovanje se može očekivati krajem ove godine, u kojoj se obeležava 800 godina od krunisanja Stefana Prvovenčanog, kojeg igra Vojin Ćetković. U 23. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladince iz Novih Banovaca igrali su 1:1 protiv ekipe TSC-a u Bačkoj Topoli. Dunav je u Starim Banovcima pobedio Slogu iz Temerina sa 5:3, a Radnički u Novi Pazovi izgubio od Bratstva 1946. iz Prigrevice sa 1:0. U opštinskom derbiju 23. kola Vojvođanske lige Grupe Jug, Jedinstvo iz Stare Pazove je savladalo Podunavac u Belegišu sa 4:0, a Sremac je u Vojki pobedio Veternik sa 2:0. Jadan iz Golubinaca je u 22. kolu Sremske lige u gostima sa Hrtkovcima igrao 1:1. I sutra toplije, samo u jutarnjim satima hladno sa mrazem. Minimalna temperatura 6, najviša dnevna temperatura čak i do 22 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Topla preporuka da ostanete i dalje uz naš program. Prijetno i svako dobro.